Ruske snage preuzele su kontrolu na dva naseljena mesta u Donjeckoj Narodnoj Republici, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Jedinice Južne grupe snaga, nakon aktivnih ofanzivnih dejstava, oslobodile su naseljeno mesto Serebrijanka u Donjeckoj Narodnoj Republici, navodi se u izveštaju. Istovremeno, borci grupe Centar oslobodili su Nikolajevku i nastavili napredovanje u dubinu neprijateljske odbrane. Pored toga, Južna grupa zadala je udar formacijama 9 ukrajinskih brigada u oblastima Semjonovke, Zvanovke, Vasjukovke, Severiska, Dačnog, Slavijanska, Časova Jara i Kurahova, a također je odbila dve kontraofanzive. Gubici OSU u zoni odgovornosti Južne grupe tokom proteklog dana iznose. Uništeno je i 5 poljskih skladišta municije. Grupa Centar nanela je gubitke i 4 ukrajinskim brigadama u oblastima Leninskog, Dimitrova, Dzeržinska, Suhog Jara, Kurahovke i Ščerbinovke, odbijajući 13 kontraofanziva. Artlist